Međunarodno takmičenje snažnih ljudi održat će se u subotu 8. oktobra sa početkom u 15 časova na gradskom klizalištu. Ove godine učestvuju po dva takmičara i to iz Slovačke, Rumunije, Češke, Poljske, Mađarske i Srbije. Program obuhvata 5 takmičarskih disciplina i ulaz je besplatan. Biće slaganje kamenih kugle sa vremenskim ograničenjem. Kugle su po 200 kg, okretanje kamionske gume 450 kg svaka guma, nošenje stene 170 kg, nošenje tereta na stepenicama 250 kg i povlačenje kamiona. Mi smo se potrudili da između takmičenja, između disciplina bude i malo kulturno-umetničkog programa, tako da biće i sve ostalo što je potrebno za jednu ovakvu manifestaciju. Ovde na takmičenju će biti ljudi koji se koriste svojom prirodnom snagom, postignutom vežbanjem i treninzima, koji su izuzetno sposobni i oni postižu veće i bolje uspehe od onih koji se koriste raznim sredstvima, koji imaju jake i široke ruke i dlanove koji mogu tom silom da postignu izuzetne uspehe. Upravo zato i mislim da će svi oni koji budu prisutni na ovom takmičenju imati priliku da se uvere u to šta znači ljudska snaga, prirodna ljudska snaga i šta se sve time postiže.